Dobroveče, u Dnevniku gledajte. Preko lijekova koji bi uskoro trebali biti jeftiniji, prepucava se vlast i opozicija u Republici Srpskoj. Prvi put u 20 godina postojanja rad predstavničkog doma parlamenta federacije bio u zastoju 4 mjeseca. Jedinstven primjer u federaciji, kako funkcionišu škole jednakih mogućnosti. Tužioci otkrili da su nacionalisti iz Rusije formirali kriminalnu grupu na teritoriji Crne Gore, Rusije i Srbije radi vršenja terorizma tokom proteklih izbora. Rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine igra izuzetno važnu utakmicu u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. Tokom noći na području Srednjobosanskog kantona, tačnije na Paljeniku na planini Vlašić, jak vjetar otkinuo je 40 metara antenskog stuba u vlasništvu BHRT-a. Inače, sa tog područja emituje se signal za veći dio naše zemlje. Šteta je velika, ali tek nakon što se nevrijeme smiri, radit će se na saniranju kvarova. Ipak, nakon višečasovnog prekida emitovanja programa Federalne televizije i OBN-a, pronađeno je alternativno rješenje. Sinoć oko 2 sata i 30 minuta, jak vjetar koji je puhao brzinom većom od 100 km na sat, otkinuo je 40 metara antenskog stuba na Paljeniku sa kojeg se emitira signal za veći dio naše zemlje. Sa ovog sistema u vlasništvu BHRT-a emitira se UHF signal Federalne televizije i OBN-a. Prema prvim procjenama pričinjena je velika materijalna šteta koja je još veća, uzmjeli se u obzir da je došlo do prekida u emitiranju programa. U međuvremenu, oko 17 sati vrijedne ekipe uspjele su iznaći alternativno rješenje za emitovanje našeg programa. Procjena štete jeste preko 300.000 konvertibilnih maraka, to se odnosi na direktnu materijalnu štetu. Bili smo tu, radilo se u to doba i sanaciji naravno ne smijemo pristupiti dok se vrijeme ne smiri. Snažan vjetar koji od sinoć puše stvara probleme na području skoro cijele Bosne i Hercegovine. Inače, u Vitezu je tokom dana zbog jakog vjetra oštećeni krov škole. Iz Federalne uprave civilne zaštite pozivaju na oprez. Svakako treba ukloniti sve one neke predmete koji može vjetar pomjeriti, da li su to, ne znam, neki komadi lima, da li su to neke saksije. Svaki taj komad lima može biti fatalan. Federalni hidrometeorološki zavod izdao je narandžasto upozorenje zbog obilnih kiša te vjetra sa olujnim udarima u cijeloj zemlji. Stručni savjet Agencije za lijekove Bosne i Hercegovine postigao je dogovor o pravilniku o kontroli cijene lijekova, na osnovu kojeg bi trebalo da dođe do sniženja cijene lijekova i uštede na godišnjem nivou od oko 50 miliona maraka. U vladajućem SNSD-u ovome se lažno raduju, poručili su u PDP-u. U Bosni i Hercegovini od marta jeftiniji lijekovi do 10%. Procjene su da će biti uštede oko 10%, što je na tržištu u novcu oko 50 miliona maraka. Ako stvarno dođe do nižih cijena lijekova, mnoge bolnice, zdravstveni fondovi imali bi veće uštede. To je dobra vijest za građane BiH, poručio je potpredsjednik PDP-a. Izjavu poslanika SNSD-a u parlamentu BiH Lazara Prodanovića da je sniženje cijene moglo biti i veće, Crnadak je ocijenio neiskrenom, jer je, kako kaže, SNSD taj koji je najviše profitirao od visokih cijena lijekova. I to je još jedna stvar zbog kojih je gospodin Prodanović bio krajnje neiskren, jer oni koji su najviše profitirali ekstra visokim cijenama lijekova su ljudi bliski ili članovi ili simpatizeri SNSD-a. Prodanović se na ove navode nije mnogo obazirao, samo je dodao da su upravo u PDP-u glavni krivci zbog kojih prošle godine nije došlo do jeftinijih cijena lijekova, odnosno tada usvojeno koeficijenta maksimalne cijene lijekova od 95%. Svo vrijeme direktor se zalagao da taj koeficijent bude 1, odnosno 100% od navedenih cijena i samim tom to govori čiji interes zastupao. Ko čije interese zastupa možda će biti jasnije sljedeće sedmice kada će i savjet ministara dati konačan stav o pravilniku. Ja očekujem da u narednih do 10 dana Bosna i Hercegovina će imati usvojen pravilnik o kontroli visine cijene lijekova. Podrška Svjetske banke budžetu Bosne i Hercegovine zavisi i od usvajanja ovog pravilnika o novim, povoljnijim cijenama lijekova. A priča o univerzitetu u Bihaću, gdje se najmanje razgovara o nauci i studentima, najviše o politici, ponovo je aktualizovana instrukcijom tamošnjeg ministarstva obrazovanja. A priča o univerzitetu u Bihaću, gdje se najmanje razgovara o nauci i studentima, a najviše o politici, ponovo je aktualizirana instrukcijom ovdašnjeg ministarstva obrazovanja. Da prilikom postupka izbora cijene da li su kandidati koji su se prijavili na određene pozicije u proteklom periodu
dakle, od svog dolaska i rada na univerzitetu, postupali u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima. Dok ministar tvrdi da u instrukciji nisu navedena ničija imena, grupa profesora se očigledno prepoznala, pa su sebe prozvali profesorima sa crne liste. Ministar je skenirao imena profesora koji su u otvorenom pismu iskazali svoje stavove po određenom pitanju, ali ti stavovi nisu odražavali volju ministra, te je iste uvrstio kao sastavni dio instrukcija, odnosno nepoželjne osobe da obavljaju bilo koju funkciju. Jedan od profesora koji smatra da ministarstvo provodi nad njim inkviziciju je i Huska Jusić, protiv kojeg je potvrđena optužnica za lažno evidentiranje, a onda i naplaćivanje održanih časova. A studenti i njihove asocijacije opet postaju sredstvom postizanja ličnih ciljeva, čijih studenti se boje govoriti. Boje se odmazde onih koji bi im trebali podariti znanje. To su ljudi sa krivičnim optužnicama, to su ljudi sa krivičnim presudama, koje su javno dostupne, a isti ti ljudi su pokušali u prethodnom periodu i u narednom periodu će pokušati doći do rukovodećih funkcija. Proljetos su isti ti profesori tužili ministarstvo zbog rezultata upravnog nadzora ovog univerziteta. Tužba je odbijena i to dva puta. Ostaje još pitanje, hoće li nova kriza na univerzitetu i ovog puta se proširiti u skupštinske klupe i fotelje u vladi Unsko-sanskog kantona. Parlament Federacije obilježava 20 godina rada. Uspješno je prošao kroz složen period nakon rata i postepeno izborio status kakav pripada najvišem zakonodavnom tijelu u Federaciji. Federalni parlament počeo je rad nakon opštih izbora septembra 1996. godine. Njegovu poziciju je prije toga definisala Ustavotvorna skupština, a prva sjednica parlamenta Federacije BiH održana je 6. novembra 1996. godine. Parlament Federacije ima brojne nadležnosti. Njegova dva doma, Dom naroda i predstavnički dom kao ravnopravni domovi, imaju ukupno 156 članova, dakle delegata i poslanika. I dakle, te brojne nadležnosti, praktično Parlament Federacije svih ovih 20 godina u potpunosti upražnjava. U 20 godina rada ovog najvišeg zakonodavnog tijela, Federalni parlament je do sada imao 7 saziva. Mandat poslanika u prva tri saziva trajao je po 2 godine, a potom je prešao na 4-godišnje mandate. Poslanici i delegati su tokom proteklog perioda donijeli niz reformskih zakona, između ostalog Zakon o reformi vojske, financijskog sektora, radnog zakonodavstva te niz dokumenata iz oblasti socijalne zaštite. Sadašnji saziv ove institucije pokušava odgovoriti na izazove koje predstavlja put ka evropskim integracijama. Mislim da i ovi izazovi koji nas očekuju u svim oblastima i zakona i donošenja raznih odluka, raznih strategija, mislim da ćemo da je predstavnički dom sigurno i kvalitetan i kompetentan da to riješi. Federalni parlament je u proteklih 20 godina usvojio više od 800 zakona i desetine drugih dokumenata. Ove godine zabilježen je i presedan u radu Parlamenta Federacije. Prvi put u 20 godina postojanja rad predstavničkog doma bio je u zastoju 4 mjeseca. Naredne sedmice bi parlamentarci konačno trebali da počnu s radom. Klupe federalnih parlamentaraca mjesecima su prazne. Zastupnici i delegati simptomatično na poslu su posljednji put bili kada im je isplata plata postala upitna. Bez obzira na dugu listu čekanja, tada je prioritet imalo novo kreditno zaduženje. Rješavanje drugih pitanja počeće sljedeće sedmice, i to kroz dvije sjednice, redovnu i vanrednu. No bez obzira na to, niko više ne može kriti da je zastoj u radu došao do krajnjih granica. Pa ne treba biti posebno pametan i reći da nemamo parlamentarnu krizu, kad imamo krizu, kad mi znamo da nam ne funkcionira ni zastupnički dom, ni dom naroda. Podsjetimo, predstavnički dom nije zasjedao 4 mjeseca. Dom naroda jeste, prije mjesec dana, i to neuspješno. Umjesto dogovora stizale su optužbe za preglasavanje. Sada je, tvrdi prvi čovjek HDZ-a BiH, sve riješeno. Ja mislim da ni tu ništa više nije problem. Ne vidim nijednog razloga za taj zakon, odnosno parlamenta za sve ove. Prije toga da vlada federacije još jednom provjeri svoje odluke, da ne dođe na parlament pa da onda imamo problem sličan kao što smo sad imali oko akciza. U ovu priču opozicija ne vjeruje. Kažu da nije tačno, pokazat će set zakona o kojima nema dogovora, a koji do daljnjeg neće biti razmatrani. Među njima su Zakon o igrama na sreću, pitanje boraca, poljoprivredna proizvodnja. No glavni kamen spoticanja, poručuju, bit će Zakon o šumama. Ono što HDZ BiH politički propagira jeste da se ta imovina otuđi od države
i da se zapravo izvrši prepis u zemljišno-knjižnim izvacima na općine i kantone. I tu je zapravo cijela ta priča oko zastoja. Nažalost, dešava se ono čega smo se mi bojali, a to je da će eskalacija krize koju imamo u koalicionim odnosima rezultirati zaustavljanje potpuno parlamentarnog života u federaciji. Ovo je kriza koju mi maltene imamo prvi put u istoriji federacije. Historijsku krizu građani su skupo platili. Za nerad parlamentaraca izdvojena je ogromna suma budžetskog novca. A hoće li biti novih neslaganja najbolje pokazuju izjave lidera vladajuće koalicije i priznanja. Zajedno su samo jer nemaju alternativu. Burno u Bijeljini, gdje su u proteklu sedmicu obilježili protesti koalicije, Bijeljina pobjeđuje okupljene oko zajedničkog kandidata za gradonačelnika Bijeljine Zlatka Maksimovića. Iako je prema podacima CIK-a na osnovu 100% prebrojanih glasova Mićo Mićić, novi stari gradonačelnik Bijeljine, druga strana ne priznaje legitimitet i najavljuje opoziv. U principu, ako ne možeš da ih pobjediš, onda im se pridruži. Prvi su podršku pružili radikali, do juče najglasniji protivnici Mićića. Naime, 13-godišnja saradnja između Mićića i radikala kulminirala je otimanjem skupštinske većine u maju ove godine, pružanjem podrške Mićićevom protiv kandidatu Maksimoviću i javnim blaćanjem. Mani smo lopovi od gradonačelnika Mićića, no mjesto zamjenika gradonačelnika i potpredsjednika skupštine grada naveli su ih da promijene ploču. Bez njega i većine oko njega ovaj grad ne bi funkcionisao, ne bi mogao da napreduje. A njihovom podrškom Mićić je dobio 16. ruku i većinu u skupštini grada. Toj većini pridružio se i DNS sa svoja tri odbornika. Sada sa ovako dovoljnim brojem odbornika, sa ovako stabilnom skupštinskom većinom, neće biti tih previranja, međusobnih opstrukcija, a sve to ispaštaju naši građani. DNS-u pripalo je rukovođenje dva odjeljenja, poljoprivrednog i za inspekcijske poslove, te mjesta direktora javne ustanove Dječji vrtić Čikajova Zmaj, apoteke Semberija, kao i mjesto direktora Doma zdravlja, funkcije koju je dojuče obavljao Zlatko Maksimović. Ja moram reći da sam potpuno zadovoljan. Zadovoljan sam zato što uvijek kad je skupština i gradonačelnik na istoj strani, to je napredak za grad. U opoziciji koju sada čini 12 odbornika iz redova stranaka SNSD-a, Uspješna Srpska i Socijalistička partija, nisu bili raspoloženi za razgovor. Spekuliše se da bi podršku Mićiću mogla da pruža i dva od tri odbornika pokreta Uspješna Srpska, i to Maksimovićevi najbliži saradnici, Srđan Mijatović i Minćo Živić. 6. novembra 2007. godine ubijen je Milan Vukelić. Godinama se borio protiv kriminala i korupcije u Zavodu za izgradnju grada Banja Luka, te javno ukazivao na milijunske pljačke banjalučkog budžeta. Ubistvo Vukelića izvršeno je aktiviranjem bombe ispod automobila u pokretu, koje se dogodilo ispred zgrade Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Ubice i nalogodavci još nisu otkriveni. Glavni specijalni tužilac Crne Gore izjavio je da postoji osnovana sumnja da je u pokušaj nasilnog rušenja vlasti uključena jedna politička struktura iz Crne Gore i da bi jedna osoba iz te strukture preuzela komandovanje čitavom strukturom, političarima, teroristima, građanima i organizovala nasilni ulazak u Skupštinu. Rekao je da su nadležni otkrili da je osnovana kriminalna organizacija na teritoriji Srbije, Crne Gore i Rusije radi, kako je rekao, vršenja krivičnih djela terorizma tokom proteklih izbora. Organizatori ove kriminalne grupe, a to su bili nacionalisti iz Rusije, su kao početnu maksimu ili početni zaključak uzeli da se vlast u Crnoj Gori na čelu sa Milom Đukanovićem ne može promijeniti na izborima i da je treba nasilno srušiti. Radi ovog nasilnog rušenja legalno izabrane vlasti u Crnoj Gori formirali su kriminalnu organizaciju radi vršenja, dakle, terorističkog akta koji su planirali da izvrše 16. oktobra, koji bi otpočeo 23 časa, odnosno 11 časova uveče. Sirijske kurdsko-arapske snage uz podršku međunarodnih snaga predvođenih SAD-om krenule su u ofanzivu da vrate grad Raku, de facto prestonicu ISIL-a u Siriji. Počela je velika bitka za oslobođenje Rake, objavile su sirijske demokratske snage koju čine kurdske i arapske oružane grupe najavljujući ofanzivu na sirijsko uporište ISIL-a. Za ofanzivu pod nazivom BS Eufrata mobilisano je oko 30.000 boraca. Raku će osloboditi arapske, kurdske i turkmenske frakcije, borci pod zastavom sirijske i demokratske snaga uz učešće jedinica za zaštitu kurdskog naroda i u koordinaciji s međunarodnom koalicijom koji predvode Sjedinjene Države. Stanovnici Rake su pozvani da napuste i izbjegavaju područja gdje su prisutni ekstremisti, a Turska da ne učestvuje u ofanzivi.
Naš stav je da je Turska naš susjed i polažemo velike nade da se neće miješati u unutrašnje poslove Sirije. Podsjetimo, turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan izjavio da će se vojna operacija koju Turska vodi na sjeveru Sirije proširiti na Raku. Istovremeno, iračke specijalne snage uz podršku međunarodne koalicije nastavljaju ofanzivu za preuzimanje Mosula, posljednjeg ISIL-ovog uporišta u Iraku, ali se suočavaju sa poteškoćama u istočnim predgrađima Mosula, gdje ekstremisti pružaju snažan otpor. Imaju dosta bombaša samoubica kao i automobila sa eksplozivom koji šalju prema našim položajima. Hvala Bogu, teroristi ne uspijevaju da izvrše svoj zadatak. Za to vrijeme u iračkim gradovima Tikrit i Samara ubijeno je najmanje 26 osoba, a 50 ranjeno u samoubilačkim bombaškim napadima za koje je odgovornost preuzeo ISIL. Dva dana pred izbore, demokratski i republikanski predsjednički kandidati Hillary Clinton i Donald Trump vode žestoku predsjedničku kampanju. Clinton i Trump koriste različite strategije da u završnici kampanje povećaju podršku birača. Trump ide u države koje su tradicionalno demokratska uporišta, dok Clinton pokušava unijeti dodatnu energiju među demokratske glasače. Oslonila se čak i na podršku zabavljačke industrije. Veoma sam uzbuđena zbog ovih izbora, zbog toga što mislim da ćemo poslati poruku cijeloj zemlji o tome kakvi smo mi kao nacija. Trump je uz podsmijeh ocijenio da je to jedini način da Clinton privuče masu. Ljudi, narode, njoj nije trebalo biti dozvoljeno da se kandiduje za izbore. Jureći za podrškom, Trump je posljednjih dana proputovao kroz čak 8 saveznih država, što su demokrate protumačile kao znak panike jer se nije uspio probiti na njihov teritorij. Prema posljednjoj anketi ABC Washington Posta, Clinton ima 5% poena prednosti u odnosu na Trumpa, međutim prosjek više anketa ukazuje na tijesnu razliku. Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić u Rigi se sastao sa čelnicima kineskih tehnoloških i investicijskih korporacija, između ostalih i predstavnicima kompanije Huawei i Industrijske i komercijalne banke Kine. Na biznis forumu u okviru petog samita 16 premijera zemalja centralne i istočne Europe s premijerom Kine. Direktore kineskih kompanija Zvizdić je upoznao sa trenutnom situacijom u našoj zemlji, rekavši da smo napravili značajan politički i ekonomski napredak. Naglasio je da naša zemlja ima kvalitetnu i obrazovanu radnu snagu te pristup tržištu Unije. Čelnici kineskih kompanija iskazali su zainteresovanost za ulaganje u sektore energetike, transporta, poljoprivrede te bezbjednosti. Bosna i Hercegovina je prvi put prije 4 godine bila uključena u VES istraživanje. Tada je provjeravala indeks poslovnog povjerenja i povjerenja potrošača na osnovu metodologije harmonizovanog programa Europske unije za ankete pre istraživanju u sferi biznisa i potrošača. Ta mjerenja još su djelimična, ali kada zemlja dobije kandidatski status, to će morati da radi obavezno sistematski, te da rezultate objavljuje jednom mjesečno, kao i druge zemlje Unije. Građani Bosne i Hercegovine oprezno vjeruju da je možda sazrela situacija za određenu štednju u domaćinstvima, ali usporedbi sa zemljama u regiji indeks povjerenja bosansko-hercegovačkih potrošača najniži i generalno prevladava pesimizam. Ništa bolja situacija nije ni sa BH kompanijama. Kod njih 300 utvrđen je također najniži indeks povjerenja u zemljama regije. Recimo da je on isto tako u negativnoj zoni u Europskoj uniji, recimo numerička je vrijednost -6, kod nas je možda -15 ili -20. Interesantno da su potrošači u Bosni i Hercegovini optimističniji recimo nego potrošači u Hrvatskoj, koji su definitivno, kad je u pitanju taj indeks, najniži u regionu. Ovo je dio rezultata dvogodišnjeg istraživanja poslovnog povjerenja i povjerenja potrošača koje već odavno rade zemlje članice Unije, a nije riječ o statistici i historijskim podacima, nego o procjenama i stavovima građana i kompanija. Ono što je u Uniji obavezno u Bosni i Hercegovini je dobrovoljno, pa tako i učešće u istraživanju, a riječ je o više stotina stavova građana i kompanija. Korisnici ovih istraživanja je i privatni i javni sektor, ljudi koji donose ekonomske odluke. Koliko će oni koristiti ta istraživanja u ekonomskim odlukama, ja se nadam što više i što iscrpnije. Iscrpno to rade svakako zemlje Unije. Mjerenja se rade svaki mjesec, a sve s ciljem uspješnog praćenja stanja ekonomije, planiranja politike i poređenja podataka sa okruženjem. Najbolji primjer je jedna od najjače ekonomija na svijetu, Njemačka. Glavna svrha je da vidimo gdje smo trenutno u ekonomiji, a statistika kasni. Njoj treba 6 sedmica do 2 mjeseca. Zato radimo te kratkoročne ankete, mada i sa ovim da dodamo i neka pitanja, možemo prognozirati za 6 mjeseci ili godinu. NERB je predstavnik jedne od vodećih institucija iz oblasti ekonomskih istraživanja u Njemačkoj. Kaže da je ovo istraživanje vježba koja se provodi u drugim velikim ekonomijama u svijetu.
Ekonomije zemalja u regionu pokazuju bolje rezultate nego ekonomije Zapadne Evrope i Evropske unije, ali to je posljedica cijena nafte i gasa. Ovdje je stopa rasta viša nego u zemljama Zapadne Evrope. Idealno bi bilo da postignemo 3% za BiH i region, da uhvatimo korak i tempo za zemljama Zapadne Europe. NER tvrdi da pokazatelji ekonomija Bosne i Hercegovine i zemalja regije neće ostati isti, što znači da se mora raditi na kompetitivnosti i konkurentnosti ovih zemalja regije. Jedno od rješenja je prema iskustvima iz Njemačke rast privatnih stranih investicija i jačanje monetarnih uslova ili banaka. Važnost ovih istraživanja je što ekonomija i razvoj zemlje zavise od očekivanja privrednika i potrošača. U Banovićima je obilježena 70. godišnjica pruge Brčko-Banovići. Održane su prigodne manifestacije u znak sjećanja na heroje rada koji su nesebično dizali državu iz pepela. Tim povodom je za građane organizovano svečano putovanje vozom na relaciji Banovići-Brčko-Banovići. Na izgradnji pruge Brčko-Banovići učestvovalo je 66.000 omladinaca iz bivše Jugoslavije. Među njima je bio i Hamid Bojić, kojem kaže tada nije bilo teško da dobrovoljno gradi svoju državu. Mi smo od Banovića pravili rušno, od lopace, trampe, drvene tačke, drveni točak u tački. Nije bilo gume na tačkama. Sve to rađeno rušno. Ibrahim Sirotanović, bratić je heroja rada Alije Sirotanovića. Kao omladinac gradio je prugu Šamac-Sarajevo. Izgledalo je tako divno da kad se god sjetim tih trenutaka, bude mi žao zašto to i dalje ne traje tako, takvo druženje, takav rad, takva složnost. Pruga Brčko-Banović je, osim toga što je bila prva novo izgrađena pruga u poharanoj Europi, i što je bila i plod antifašističke borbe. Pruga je tada značila okosnicu razvoja ovog kraja. Na njenim temeljima nastao je grad Banovići i budućnost rudarstva, kojeg ne bi bilo bez ove pruge. Priča koju donosimo iz Zapadnohercegovačkog kantona može biti primjer drugima u federaciji kako funkcionišu škole jednakih mogućnosti. U njima su zaposleni pomoćnici u nastavi, a njihova uloga je neprocjenjiva. Jedna takva je u Ljubuškom. Školski sat je počeo. 9 je učenika u 3. razredu osnovne škole u Grabu i 2 učiteljice. Jedna je za sve, a druga samo za malog Ivana. Da čujemo 3, je li tako Ivana, bravo. Ovaj dječak samostalno ne može pratiti nastavu, ali može naučiti jednako dobro kao i njegovi prijatelji u razredu. Aktivan je i pozorno sluša, a sve ono što treba napisati, to će uraditi Vesna. Ona je najvažnija karika u njegovom obrazovanju. Zajedno sjede u klupi i rješavaju zadatke svakodnevno. Trudim se što više ohrabljivati ga, davati mu podršku, uključivati ga u zajednički rad s ostalom djecom. Znači, konstantno njegovo sudjelovanje u nastavi poboljšavan. Hajde da vidimo kako si ti zapamtio da izgleda sestra Petra. Mi imamo baš nekakav prisan odnos, tako da, znači, konstantno s njim radim, motiviram ga i baš me je zavolio. Svi svakodnevno radimo na stvarno pozitivne atmosfere i zajedničkog druženja, te ostvarujemo sve zadane aktivnosti zajedno i u kooperaciji sa mojom kolegicom i sa samim učenicima. Tako. Oko 40 djece u Zapadnohercegovačkoj županiji imaju pomoćnike u nastavi. U potpunosti su financirani iz županijskog proračuna. Njihova je uloga i pomoć u socijalizaciji. Znači, od učenika koji imaju poteškoće, koje su različitog spektra, pokušavamo, znači, pomoćnici u nastavi pokušaju dobiti maksimalno, znači, optimalizirati njihove mogućnosti i to socijalno uključivanje koje ste vi već rekli. I zbog toga je ovo škola jednakih mogućnosti. Primjer da je dovoljna tek produžena ruka. Ajde, uspravi se lijepo. Za uspjeh djece i sreću njihovih roditelja. U Skenderiji uskoro počinje drugi meč kvalifikacija za evropsko prvenstvo u rukometu između reprezentacija Bosne i Hercegovine
i Austrije. A gdje je sada naš rukomet, saznajte u nastavku. Tog novca koji smo mi očekivali nije stigao na naš račun, tako da smo na neki način, da kažem, bili prinuđeni da reagujemo odmah, jer smo dolazili do jednog velikog rizika. Taj rizik bi bio jedna veoma drastična kazna od strane Evropske rukometne federacije, što povlači možda 5 godina zabrane igranja svih selekcija Bosne i Hercegovine, odnosno povlači jednu ogromnu novčanu kaznu, odnosno dolazi, da kažem, maltene do zatvaranja kancelarija Rukometnog saveza. Ovo izjava aktuelnog selektora rukometne reprezentacije Bilala Šumana data našoj televiziji prije 10 dana. Slične izjave mogli ste slušati i prije 20 godina, pa se tako nameće zaključak da se rukomet, sport uopšte, svih ovih godina nije pomakao sa mrtve tačke. Bili smo učesnici Evropskog košarkaškog prvenstva, premijerno smo bili na svjetskim nogometnim i rukometnim smotrama u Brazilu i Kataru, ali, budimo realni, radi se o incidentima, ne o kontinuitetu. Jedini kontinuitet koji sport Bosne i Hercegovine ima je nebriga onih koji bi se o njemu trebali brinuti. Entuzijasti su osuđeni na milostinju državnih organa i ulaganje vlastitih sredstava, a to sigurno nije put u budućnost. Zbog toga nam je kontinuitet činjenica da igrači moraju izaći iz hotela jer isti nije plaćen, a o aviokartama da i ne govorimo. Parola last minute naš je sportski lajtmotiv. Ipak, vjetar u leđa rukometnim nadama nedavno je dao sam selektor Šuman. U budućnosti će se mladi rukometaši mnogo češće okupljati i testirati, a samo široka baza može donijeti željeni rezultat. Radi se o dugoročnom projektu, čiji će rezultati biti vidljivi tek za nekoliko godina. A za nekoliko minuta od Darija Mehmedovića saznajte i ostale vijesti iz svijeta sporta. U Dnevniku toliko. Hvala na pažnji i ugodno večer.